Naravno, program uživo, poštovani gledalci. U studiju je gospodin Mithat Arifović, direktor Porezne uprave Federacije. Dobro večer, gospodin Arifović. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Hvala vam što ste skup u Neumu napustili zbog nas i što ste bolesni došli u studio. To je moja obaveza. Ali budite na distanci, to kašljanje, kihanje i tako. Naravno. Ko je kriv? Koliko je ovo? 194, samo prva dužnika, porezka obveznika, 1,68 miliona maraka duguju. Ko je kriv zbog toga što toliko državi firme, državne i privatne duguju? Pa vidite, ovako prvo da naglasim, jako je bitno objasniti. Obično se spominje porezna uprava, porezni obveznik i spominju se porezi. Dakle, uglavnom se dugovanje odnose na doprinose za penziono i invalidsko osiguranje, zdravstveno osiguranje i osiguranje od nezaposlenih. Dakle, tu nema puno poreza, 15% poreza koji pripadaju prema zakonu pripadnosti javnih prihoda budžetima kantona i općina. Dakle, tu nema prihoda. Prvi dojem je u svim medijima bio da duguju porez, ono što najdirektnije smatramo porezom. Harač, to nisam platio. Tako je. Neki mediji to svjesno, neki to nesvjesno rade. Dakle, malo se pravi i dezinformacija. Dakle, ne radi se o porezima, vrlo malo porez na dohodak. Dakle, tu nema PDV-a, dakle, to je u nadležnosti druge uprave za indirektno oporezivanje. Nema porez na dobit, tako da nema prihoda koji pripadaju federalnom budžetu. 15% od ovoga je direktni porez, da ga tako nazovemo. Jeste, porez na dohodak. A ostalo je... Doprinosi, tako je, za socijalno osiguranje. Ali i to je porez, je li tako? Naravno, to su doprinosi javni prihodi. Kako ti 15% koji su opet 100 miliona, je li tako? Kako to da ljudi, kako to uopšte može da postoje? Evo, mi radimo, mi firmu, pa kako to ljudi mogu da ne plate porez? Doprinos. Ne, prvo o porezu govorim. Kako porez? Pa evo čemu se radi se iz ovih naših evidencija, spiska koje smo objavili, moram naglasiti, neko može postaviti pitanje i postavlja verovatno do čega smo mi to tek sada objavili. Dakle, Američko ministarstvo financija, dakle US Treasury je nametnulo zakon o poreznoj upravi prije 8 godina i tim zakonom je bila strogo propisana porezna tajna. Dakle, podaci se o dužnicima mogu davati agencijama za provođenje zakona, tužilaštvima, sudovima i tako dalje, ali ne i sredstva informisanja. Dakle, posljednjih nekoliko mjeseci bilo je intervencija pojedinih poslanika u parlamentu Federacije Bosne i vlada je prihvatila, odnosno Ministarstvo financija, i došlo do izmjene našeg zakona o poreznoj upravi kojim se omogućava da se sredstvima informisanja daje na njihov zahtjev spisak dužnika sa iznosom duga i tako dalje. Dakle, da to prvo razjasnimo. Dakle, uglavnom se radi o bivšim državnim kompanijama koje su privatizirane ili loše privatizirane. Zbog loše privatizacije su vlasnici postali radnici, bivši radnici, tako dalje, ili bivši menadžment kompanija. Ima tu i kriminalnih privatizacija. Iza ovih spiskova moramo gledati radnike. Desetine hiljada radnika stoji tamo u kompanijama kao što je Boras Travnik, u nekim javnim preduzećima kao što je Vodovod, kao što je fabrika Ida iz Turve i tako dalje. Vi već govorite, kako bih rekao, s nekog humanitarnog aspekta, tako kažem. Evo o čemu se radi. Ako sad budemo tražili naplatu toga svega, šta propašće firme, onda radnice ništa nemaju, a ovako barem nešto imaju. Da malo pojasnim. Dakle, obaveze se moraju platiti. Dakle, zakon ne pravi razlike među državnih kompanija, društvenih kompanija, velikih sistema, privatnih kompanija i malih biznisa. Dakle, desilo se u postratnom periodu. Dakle, Bosna i Hercegovina je u situaciji lošoj nego zemlje okruženja. Dakle, Hrvatska ima problem puno veći i Srbija nego što je to Bosna i Hercegovina ili konkretno Federacija Bosne i Hercegovine. Kako to da država ima razumijevanje za svoje pare? Nisu to samo državne firme. Za državne firme, kako? Evo, desilo se primjer ovo, da pojedine kompanije kao što su rudnici, pojedine tvornice isplate plaću. Mi smo upozoravali na izmjene zakona prije nekih 8 godina. Dakle, zakon je propisao obavezu poslodavca da prilikom isplate plaće obavezno uplati doprinos. Neki poslodavci, dakle, nemaju novac, nisu likvidni. Njihova tehnologija je zastarjela, nisu konkurentni na tržištu. Imaju novac za neto plaću. Za neki socijalni mir u svojoj fabrici, u nekoj kompaniji, oni isplate plaću i radnici i sindikat svjesno pristaju da im se isplati barem plaće da mogu da prežive. Naravno, kako država to prešuti, ne dobije svoj novac država? Dakle, šta smo mi do sada radili? Mi smo poduzmali mjere prinudne naplate u smislu blokade računa.
U smislu, dakle, mi smo poduzimali mjere stavljanja pod hipoteku njihove imovine. Prvo nepokretne, kasnije pokretne imovine. Radi se o imovini koja se ne može prodati. Dakle, i taj koncept nije urodio plodom. Bilo je pokušaja vlade u ranijim periodima da se dio duga po osnovu kamate otpiše socijalno osiguranje. To je bio jedan zakon o otpisu dospjelih doprinosa i tako dalje. Međutim, bili su vrlo kruti propisi i mnoge kompanije nisu to uspjeli da otpišu. Dakle, mislimo da mjerama prinudne naplate, kako sadašnji zakon propisuje, se ne može naplatiti. Država je nešto probala da naplati, ali opet ne može to šta nema ništa od imovine, nema pojma. Dakle, da jedna konfekcija ima neku halu koja niko ne može da kupi, niti želi da kupi i tako dalje. Da li je tačno podatak da su željeznice dužne 142 miliona? Jeste. Sa zateznom kamatom. To je nevjerovatno. Elektroprivreda BiH, rudnici Kreka, 100 miliona. To je pod elektroprivredom, pa oni imaju para. Tako je. Oni imaju para. Naravno, mi smo ovdje upozoravali vladu i to je kakvi para i mi imaju. očekujemo da vrlo brzo 100 miliona dužni, a najjača kompanija u državi. Kako to? Tako je. Mi smo toga svjesni. Dakle, neko s pravom može postaviti pitanje zašto tolika dugovanja i zašto se ne blokiraju računi ili ne zatvori takva kompanija. Dakle, vlada ova i prethodne vlade su upoznate s tim. Oni su svjesni ili nisu svjesni. Zatvaranje rudnika i ovih kompanija dovodi desetine hiljada radnika pred njima vrata. Da, znam to, ali recimo, zaista me zanima, recimo, svađaju se, jel tako, ove partije koje su vladale doskora elektroprivredom i ova sada koja vlada elektroprivredom, koja je napravila veći dobitak, gubitak, nemam pojma, pa je tako, ali ovamo njihova firma, Rudnici Kreka, 100 miliona i 279 hiljada. Dakle, oni to ne mogu platiti. Možda da naglasim ovom prilikom i proces koji dugo traje, dakle, to su dugovanja ranijih 10 godina. Mi smo upozoravali tužilaštva i javnost više puta do sada. Nije u redu da menadžment ili da neko pristaje da bude direktor bilo koje kompanije i da svjesno krši zakon, dakle, isplati plaće, ne uplati doprinose. I samim time i raste dug i po osnovu zatezne kamate. Mi smo upozoravali na to i da je bilo ranije reakcije tužilaštva, da je bilo sudskih procesa za odgovorna lica. Mnogi bi završili i u zatvor i mnogi bi se zapitali da li mi smijemo biti direktori ili menadžeri takve kompanije. Zašto ne završi u zatvor? Pa mislim, zakoni. Šta da mi sutra kao firma, kao Face DOO dajemo ljudima plaću, a ne plaćamo porez? Bili došli inspektori? Snostite sankcije, naravno. Iste sekunde bili mi došli, jel tako? Jeste. I sad ja na osnovi papira mogu da kažem, eto, imamo moć televizijsku i kažem fino, željeznice 100 miliona, 142, elektroprivreda 100, ovi ovdje komšije 100 miliona, mi nismo platili, ne znam koliko sam doprinosi, 30-40 maraka. Recimo ovdje, moramo ovo da vidimo, recimo, odjednom su državne firme, Agrokomerc recimo je 35 miliona, Željezara Zenica 38 miliona, četvrta metalurški kombinat, RMO, to tako, bivši RMK, to, 39 miliona i tako. A onda odjednom dođe Derby Bet Shop, to su kladionice. Kakav je problem? 17 miliona i 900, gotovo 18 miliona maraka. Vidite kad je problem, kad se pitanje kladionica još ima. Kladionica ima, jasno. Kad je pitan Derby Shop i Premier World, to je podatak od prije 2 mjeseca. Od prije mjesec dana nadležni kantonalni sud je poništio naše rješenje Ministarstva financija. Ovo je pravi dug, nije to na doprinos. Taj dug je anuliran. To je dug po osnovu doprinosa, odnosno dug je po osnovu dobitaka od igara na sreću. Nažalost, kantonalni sud Sarajeva je poništio ta naša rješenja i taj dug je anuliran. Mislite da to nije baš pravno dobro urađeno? Pa to mi imamo sada ponovni postupak, tako da vidjet ćemo dalje nastavak. Nevjerovatno je. Hepok, Mostar, 12 miliona. Gras. Gras, tako je, javna prezeća. Imate bolnice, imate pojedine općine. A šta znači načelnik opštine te i te? Gdje sam to našao? To je nevjerovatno. Šta znači opšta bolnica Konjice dužna 5 miliona i 600 hiljada? Dakle, evo i bolnice i općine isplaćuju plaću bez uplaćenja doprinosa. Možete se zamisliti kad mi sada vršimo prodaju medicinske opreme. Kome ćete prodati medicinsku opremu? Mi smo pokušavali prodavati takve stvari. Sportsko društvo Bosna, Univerzitetsko sportsko društvo Bosna. Tako je. I oni su dužni 4,5 miliona gotovo.
Mi smo pokušavali, do sada imali smo preko 2220 javnih nadmetanja gdje je izvršena ili pokušaje prodaje imovine. Dakle, mi smo do sada prodali negdje o imovini oko 10,5 milijuna, znači prodali smo mi imovinu. A kako smo naplatili Federalni zavod za zapošljavanje? Kako su oni dužni? Zavod za zapošljavanje? Pa nisu uplaćivali doprinose. Dakle, jeste tako da. Nogometni klub Čelik. Šta su oni uradili za 4 milijuna? Također dugovanja po osnovu porez na promet, pri uvođenju PDV-a, porez na promet i doprinose. Omladinska zajednica Zenica. Omladinska zadruga. Piše zajednica, vaši papiri. Ima nekoliko grešaka, vidio sam tamo. Komos piše da je Kosmos i tako to, ali recimo Omladinska zadruga Zenica 4 miliona. Čime se ovi bave posle 4 miliona dužni? Pa ima tu kompanija koja su dugovanja utvrđena prije nekih 7-8 godina. Ima tu zadruga, ima tu firmi koje su postale pasivne, koje su prestale sa radom, koje su napravile dugovanja i, tako da kažem, potvarale nove firme i tako dalje. Dakle, situacija je vrlo složena. Mislim da je izostala reakcija svih nadležnih institucija, vlade, parlamenta, za izmjenom zakona, tužilaštva, sudova. Nabrajam ovo zato što je to vrlo čudno, recimo. Kako može ta zadruga da bude dužna? Mislim, da li vam otvara, ne govorim o njima, ali ti, recimo, povratak Živinice, šta je to? Neka kompanija, verovatno. Ja, povratak nije povratio 3 miliona i 154 hiljade. Dakle, da li vam ovi dužnici otvaraju sumnju čime se oni uopšte bave? Obaveza je utvrđena na osnovu naših kontrola. Dakle, donosi se rješenje na koje imaju pravo žalbe. Žalbeni postupak traje po 2-3 godine, pa imaju pravo upravnih sporova, pokreću spor kod nadležnih sudova i tako dalje. Tek kad predmet stigne u prinudnu naplatu, tek onda faktički mi možemo pokrenuti blokadu računa, popis imovine, ukoliko ima imovine, prenudbu imovine i prodaj imovine. Dakle, mi imamo vrlo složen koncept koji je vrlo neefikasan. Dakle, naši su zakoni takvi da je neefikasno naplatiti stara dugovanja. Dakle, sve zemlje u okruženju. Dakle, mi moramo raditi na modernizaciji. Ja sam naveo, recimo, primjer naše firme. Sada, recimo, znamo da maltene ste otkrili na neki način nemoć države da to naplati. To su malo stari dugovi. Sad nova dugovanja koja se pojavljuju, to je sada sada će platiti glavom novi, a ovi koji su već ovoliko dužni neće platiti glavom. Imovina je pod hipotekom, ona će se prodavati. Kad će se naplatiti, pitanje. Dakle, pitanje, mnoge kompanije idu po stečaj, idu u likvidaciju, idu pod stečaj i tako dalje. Dakle, evo, koncept je takav. Kako ćete prodati fabriku ili stare mašine koje niko ne želi kupiti, a time raspolaže porezni obveznik dužnik? Ovdje je 194 firme preko kompanije javne, preko milijarde. Koliko je ukupni dug? Oko 1,6 milijardi sa zateznom kamatom. Od toga je kamate 500 miliona maraka. 1,6 milijardi. Možemo sa 1,6 milijardi da napravimo čudo u ovoj državi. Ja, ali se godišnje prikupi 4 milijarde. Pa ne pravimo čudo. I šta je rješenje? Pa, mi smo davno upozoravali i danas upozoravamo. Ja bih gledao po vama, najlakše je po vama lično, tako i po poreznoj upravi. Mi smo čisti kao kompanija, tako imamo potpuno uslugu, znate tamo u kompjuteru da smo onaj. Ali mislim da je ovo je nevjerovatna, katastrofalna greška čitavog sistema. Znači, čitavog sistema i načina vladanja ovom državom. Znači, ta kombinacija, taj miks ovih imena, da je kladionica dužna i da je dužna najjača firma u državi, to je onda... Pa vidite, problem kladionica, mi smo upozoravali do sada parlamentu 7-8 godina, mi smo utvrđivali obaveze, drugostepeni organ je poništavao obaveze i tako dalje. Dakle, porezna uprava bila je potpuno usamljena. Upozoravali druge agencije za provođenje zakone i tužilaštva. Mi smo se borili i protiv nezakonitih igara na sreću, oblasti klubova sa poker aparatima i tako dalje. Dakle, mislim da, rekli ste malo prije, izostalo je još uvijek, dakle, imamo odsustvo sistema. Vlade i ministarstva se ne bave ovim pitanjima, nažalost. Hoće li ovako ovo ostati ili će ovo samo biti jedna od epizoda, afera, nevjerovatnih priča i ovako ostaje? Pa, vidite, parlamentarci su tražili objavu spisak dužnika. Mi smo o tome upozoravali svaku vladu. Dakle, sve prethodne vlade su imali taj spisak. I tužilaštva, i sudovi. I niko ništa ne radi. Niko, jednostavno mi imamo
Vi ste upozoravali. svaku vladu, Tako je, svako tako dostavljali ovo, tako samo niste medijima. Tako je, nismo dostavljali medijima jer nismo smjeli. Jer bilo je krivično djelo obavljivanje takvih podataka. I nijedna vlada, je li ikad išta i jedna probala da uradi? Pa, nažalost, moram reći da nijedna nije bila ozbiljna diskusija na parlamentu. Bila je jedna diskusija kad smo poslali spisak jednoj komisiji parlamenta prije nekih 2-3 mjeseca i onda su parlamentarci federalnog parlamenta zaista po prvi put ozbiljno upustili u priču. To su vidjeli cifre. Mi smo njima onda objašnjavali koji su problemi. Tek onda su oni stvari bili svjesni ovog problema koji traje 15 godina. Tek sam počeo da priču. Hvala, gospodin Arifović. Molim, hvala i vam.